Rok za podnošenje kandidatskih listi za učešće na lokalnim izborima 6. oktobra istekao je danas. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine će u skladu sa rokovima izvršiti provjere i ovjeriti kandidatske liste i kandidate koji ispunjavaju zakonom propisane uslove. Ovjerene kandidatske liste do 22. augusta će biti objavljene u službenim glasilima, medijima i na internet stranici Centralne izborne komisije. Proteklih mjeseci brusile su se kandidatske liste i pokazivali unutar stranački apetiti. Iz SNSD-a poručili su da izlaze na izbore u 76 lokalnih zajednica, od čega 64 u Republici Srpskoj, 11 u Federaciji te u Brčko distriktu. Dodik je kasno sinoć saopštio da je sa političkim strankama sa srpskim predznakom u Srebrenici postignut dogovor o zajedničkom kandidatu za načelnika ove opštine. Radi se o Milošu Vučiću, rođaku srbijanskog predsjednika Aleksandra Vučića. Informaciju o kandidaturi za oslobođenje je potvrdio i sam Vučić. Tačno je da sam zajednički kandidat za načelnika Srebrenice. Potrebno je da definišemo još neke stvari unutar te koalicije i onda da izađemo sa nekom zajedničkom izjavom o mojoj kandidaturi. Na ovogodišnjim lokalnim izborima Vučiću će se suprotstaviti kao nezavisni kandidat Hamdija Fejzić. On je kandidat probosanskih stranaka. U međuvremenu iz koalicije pod lupom pozvali su Centralnu izbornu komisiju da objavi izvode iz centralnog biračkog spiska na internet stranici. Stav koalicije pod lupom jeste da je onemogućavanje uvida javnosti u centralni birački spisak na način kako je to upravo propisano ovim posljednjim izmjenama i dopunama izbornog zakona, predstavlja jedno izbjegavanje zakonskih obaveza. Upravo iz tog razloga što mi ne možemo vršiti nikakvu niti analizu, niti reviziju centralnog biračkog spiska ukoliko nemamo uvid u centralni birački spisak. Smatramo da građani birači, kao i svi ostali akteri izbornog procesa, dakle, moraju imati način da provjere da li su na izvodima iz centralnog biračkog spiska, da li se nalaze umrle osobe, možda da li se nalaze osobe koje nisu prijavljene tu na prebivalištu i zapravo da možemo raditi jednu analizu i vidjeti da li se dešavaju ikakve manipulacije sa biračkim spiskom. Nedavno je delegacija Evropske unije predala Centralnoj izbornoj komisiji opremu za pilot projekat autentifikacija birača i transmisija rezultata, a koji se sprovodi na 165 biračkih mjesta u 10 osnovnih izbornih jedinica. U pitanju su Stari grad Sarajevo, Tešanj, Doboj, Bijeljina, Trebinje, Gradiška, Goražde, Sanski most, Zvornik i Domaljevac, Šamac. Ono što je bitno naglasiti jeste i to da će nove tehnologije zaista doprinijeti smanjenju brojnih izbornih nepravilnosti na izborni dan, i da će izborni, da kažemo, proces zaista biti puno transparentniji, brži i da će sigurno vratiti povjerenje građana u izborni proces, ali naravno uvijek ostaje i na političkim subjektima da umanje pritiske na birače, odnosno da se radi zaista na smanjenju izbornih nepravilnosti prije samog izbornog dana. Hoće li biti izbjegnute izborne nepravilnosti, znaćemo 6. oktobra, nakon što biračka mjesta budu zatvorena.